Ja sam Rijad Pajić, dolazim iz Travnika. Svršenik sam Gazi Husrebegove medrese u Sarajevu. Trenutno studiram pravo i vođa sam hora Gazijaga. Prije nego što kažem kada je nastao hor, želim da naglasim kako je on zapravo dobio ime. Općenito Gazi Aga znači jedan vojskovođa koji je bio u doba osmanskog perioda i koji je živio na ovim našim bosansko-hercegovačkim prostorima, i on je živio u polovini 16. stoljeća i prvi je utemeljitelj današnje Sulejmanije, Šarene džamije, poznatije kao Šarena džamija. Hor Gazi Aga je osnovan u februaru 2015. Dakle, ovo je već četvrta godina kako mi aktuelno radimo i izvodimo nastupe i držimo probe. Assalamu alaikum, ja sam Amina Dogan i članica sam Hora Gazi Aga. Završila sam Melče Ibrahim Pašinu medresu, trenutno pauziram godinu i to vrijeme sam iskoristila da ga popunim dolaskom na hor sa probama i sa mojim prijateljima. Ja sam članica hora već dvije godine. Ovaj hor je tokom godina imao razne sastave, odnosno sastav hora se mijenjali. Prvo su bili samo muškarci, onda par žena i puno muškaraca, i na kraju sad je jako više djevojaka, a manje muškaraca, tako da smo to nekako izbalansirali. Nurin džemalin hoka nevisali eyler tecelli Holy Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Assalamu alaikum, moje ime je Abdulkerim Hadžić, imam 19 godina i dolazim iz Travnika. Svršenik sam srednje medicinske škole u Travniku i znači po zanimanju sam medicinski tehničar. Trenutno sam član hora Gazi Aga. Ja sam član tog hora od osnivanja, znači sad će još malo pa 4 godine ako Bog da. Ja sam htio prvo izgraditi tu neku solističku karijeru, a onda je mene moj dobar ahbab nazvao Rijad Pajić, on je osnivatelj ovog hora i rekao mi je, mislim pitao me da li se želiš pridružiti tom horu i tako da, eto, tada. Assalamu alaikum, ja sam Amila Libegović, dolazim iz Viteza, učenica sam drugog razreda srednje medicinske škole u Travniku i imam 16 godina. U horu sam već godinu dana. Rijad je objavio konkurs na stranici, tako da sam se prijavila i ušla sam u hor. Kada je riječ o našim nastupima, gdje smo sve do sada imali, to su bili izvan zemlje i u zemlji, dakle to su bili i u Travniku, više puta u Goraždu, Bugojnu, Vitezu, Donjem Vakfu, Jajcu i Bosanskoj Gradiškoj i drugom. Što se tiče van Bosne i Hercegovine, imali smo nastup u Austriji, u Gracu. Pa većinom smo mi tu iz Travnika ili iz okolice Travnika. Znači naš hor je sastavljen iz više gradova, iz Travnika, Novog Travnika, Viteza pa i Šturbeta. I onda smo bili ovako negdje na kafi i odlučili smo zašto mi već kada se sastajemo tako na kafi, zašto nas ima nas jedno 10 tu je bilo, zašto ne bi napravili jedan hor gdje bi se mi mogli sastajati, gdje bi mogli da idemo poslije zajedno, da putujemo. I odlučili smo dakle da napravimo taj jedan hor. Toplu dobrodošlicu nam je pružio dr. Hafiz Džemail Ibranović, prvi imam Sulejmanije Šarene džamije, i samim tim mi smo od tog vremena, dakle kada smo sa njim konsultovali koji bi naziv bio, prvo smo kontali Sultan, Fati, ali već su to običani nazivi gdje svaki hor ima te nazive, ali ovo je poseban, unikatan naziv. Koliko je meni poznato, nema ni jedan hor da se zove Gazi Aga. Hor sam po sebi je jedna vrsta hobija i to ljudi općenito radi iz ljubavi, tako i mi. Ali pored hora i pored toga svega, mi se volimo da se družimo. Imamo prije i poslije hora druženja, tako da smo se upoznali, zbližili. U ovaj hor idu
ljudi koji nisu iz Travnika, tako da ima nas iz okolnih mjesta, svi se lijepo družimo i to nam je još jedan razlog da se približimo islamu kroz hur, kroz ilahije, da shvatimo neke pojmove iz islama. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Ömrüm bitermiş, viranem iyem, aklan yetermiş, divanem iyem. Ömrüm bitermiş, viranem iyem, aklan yetermiş, divanem iyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Dururum, yanar kururum, pervanem iyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervanem iyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Prvenstveno u ovom horu smo da se družimo i da učimo o vjeri. Kao što su i rekli, pored proba izlazimo i na kahve, družimo se, idemo na razna putovanja, bili smo u Jajcu, u Goraždu, na razne brigade idemo. Prvi cilj koji je bio tada, kao mene, jeste da stvorimo tu jednu skupinu ljudi, odnosno skupinu omladine, da zakupimo omladinu na jednom mjestu, pored toga što, dakle, što ćemo mi učiti ilahije, pored toga što ćemo se družiti, na jednu ruku da se edukujemo, da se obrazujemo, da učimo o islamu. Pa u većini slučajeva ponese jedan momak kudum, on svira, mi učimo ilahije ili općenito napravimo neko sjelo i učimo ilahije. Pa zavisi kako kad je škola rijeđe oko dva puta sedmično, a kad je raspust skoro svaki dan jer volimo da se družimo. To nam je izgovor i roditeljima da kažemo da ćemo na hor pa da se poslije svi družimo. Cilj ovog hora je džamija. Znači, ovaj hor je izgovor da se dođe u džamiju. Mi dođemo da klanjamo, pa onda napravimo probu, pa onda opet poslije probe klanjamo. Znači, lijepo je kad evo primjer akşam namazu bude još 15 mladinaca. Mi imamo dakle taj u planu imamo jedan cilj, imamo već napisano svoju ilahiju o našem horu. No međutim, kao i kod svakoga, materijalna situacija, odnosno ekonomska situacija ili budžet hora nije u mogućnosti sada da izvodi ili da napravi neki spot ili miksti nekih ilahija ili album ilahija. Tako da nismo u mogućnosti da sada trenutno snimimo spot, ali imamo naravno cilj, to nam je jedan od ciljeva. Evo ja se nadam putem vaše televizije jer ima dosta insana i dobri ljudi koji gledaju, možda nam pomognu da ostvarimo taj naš jedan cilj, a to je snimanje albuma ili eventualno snimanje naše prve ilahije spota. Sve živo i mrtvo, sve vode i gore, sve ptice i zvijezde te spiti svoj zbore. Svako ti milosni hamdelu izriče. Svoje slobodno vrijeme provodimo onako kako bi trebalo provoditi, ne samo na mobitelima ili izlazeći na neka ružna mjesta, tako da većinu vremena provodimo ovdje. Dakle, na nastupu biramo ilahije isključivo koje su vezane za taj događaj, da li je to Lejletul Regaib, Lejletul Kadr, da li je to, pošto smo imali više nastupa za brigadu, osnivanje te brigade i godišnjica te brigade, i samim tim mi kada govorimo o toj
brigade, o toj manifestaciji, izvodimo ilahije koje su vezane za tu manifestaciju, dakle to su na primjer šehidske ilahije, u plavo Božje prijestolje i tako dalje u nadoklju, dakle koje su vezane za taj ratni period gdje su se snimale te, ili poslije ratni period kada su snimale te ilahije. Kada je riječ o ramazansko, naravno idu to ramazanske ilahije, bajramske. Pa moja najduža ilahija je moja duša kurban koju baš jako volim i često ju slušam. Meni je Ahmede Muhammede, to mi je najdraža ilahija i budi posebne emocije u meni, a vjerujem tako i ostalim članovima. Nikad ti neću moć izreći šućur svoj, što si me stvorio u vjeri jedinoj od bezmi sve za ebeda, što nosim svijetlo nuri Muhammeda. Ja Allah, ja Allah, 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 ja Allah, ja Allah, Allah, probe održavamo, uglavnom to bude minimalno bar jednom sedmično. Sve zavisi kako smo raspoređeni, kako ko može da prisustvuje, tako i pravilno probe. Dakle, pored ilahija koje učimo, učimo naravno i Kur'an, jer kada nas pozovu na neki događaj, da li je to stvar, dakle, kao što smo imali u Goraždu za Lejletul Kadr, imamo određene učače Kur'ana koji po tečvidu tačno uče. Ide ašer uvodno, pa onda idu ilahije, pa ide... uglavnom, kompletan program koji se dešava odrede nas kao hor i tu budu učenje i mevluda. Dakle, sve zavisi koja je vrsta programa, tako se i mi orijentiramo. I pored toga, dakle, što smo mi u horu poslije ilahija, idemo, družimo se zajedno ili negdje idemo na izlet, kao što smo pravili ramazanski iftar, išli smo na vikendicu jednu, gore smo napravili sami sebi iftar, završili poslije na teraviju, otišli i onda svako svoje kuće. Ti si ruža dženeta, najljepšega mirisa, ti si čežnja mu'minska, uzdahaška isprsa. Ti si ruža dženevska, najljepšega mirisa, ti si čeža mu'minska, uzdahaška isprsa. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grlu i sanuje. Ti si milosna mi dar, žarko sunce islama, da sam Bog dobio bar prah po tvojim nogama. Ti si milosna mi dar, žarko sunce islama, da sam Bog dobio bar prah po tvojim nogama. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. A što nisam lahor blag, nad Medinom razdragan, da milujem revde prag, dok ne klonem uplakan. A
što nisam lahor blag, nad Medinom razdragan, da miluje mrevde prag, dok ne klonem uplakan. Zbog tebe, Ahmede, na primjer, mi kada vježbamo nešto i sada kažemo, samo se djevojke uključuju i sad djevojke uđe i mi muški šutimo, ono, međutim, on krene zajedno sa djevojkama. Ali kod njega, ajde, je kod njega ovako onaj, ono, tercom da on ide glasno, kod njega baš krupa glas i baš ono čuje kao da rapa neko. Pa je to malo smiješno i simpatično.